أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سورة الفاتحة Šta je Kur'an? Kur'an je posljednja Allahova knjiga, objava, u kojoj je Allah objavio našu vjeru Islam, našem poslaniku Muhammedu alejselam, da je dostavi i objasni svim ljudima na zemlji kako bi bili sretni na oba svijeta. Šta se nalazi u Kur'anu? U Kur'anu se nalazi Allahov govor, Allahove riječi. Uzvišeni Allah je objavio Kur'an na arapskom jeziku preko poslanika Muhammeda alejselam svim ljudima na zemlji. Allah voli da mi učimo Kur'an. Cijeli Kur'an je podijeljen na sure. Koliko Kur'an ima sura? Kur'an ima 114 sura. Prva sura u Kur'anu je El-Fatiha. Ponovimo, prva sura u Kur'anu je El-Fatiha. Naš poslanik Muhammed alejselam je za Fatihu rekao da je najuzvišenija sura. Fatiha je svjetlo, lijek i umirujuće sredstvo za svaku bolest. Fatiha je najbolja dova. Fatihu učimo na svakom rekiatu kada klanjamo namaz. Kako glasi El-Fatiha? Kako glasi najbolja dova? El-Fatiha glasi ovako. E'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yawmiddin. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين još jednom za jedno أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين Kako glasi prijevod El-Fatihe? Prijevod El-Fatihe glasi ovako. Tražim Allahovu zaštitu od prokletog šejtana u ime Allaha milostivog samilosnog. Tebe, Allaha, Gospodara svjetova hvalimo, milostivog samilosnog, vladara dana sudnjeg. Tebi se klanjamo i od tebe pomoć tražimo. Uputi nas na pravi put, na put oni kojima si milost svoju darovao, a ne oni koji su protiv sebe srdžbu izazvali, niti oni koji su zalutali. Amin. Uslišaj. Još jednom zajedno. Tražim Allahovu zaštitu od prokletog šejtana u ime Allaha milostivog samilosnog. Tebe, Allaha, gospodara svjetova hvalimo, milostivog samilosnog, vladara dana sudnjeg. Tebi se klanjamo i od tebe pomoć tražimo. Uputi nas na pravi put, na put oni kojima si milost svoju darovao,
a ne oni koji su protiv sebe srdžbu izazvali, niti oni koji su zalutali. Amin, uslišaj. Često govori Elhamdulillah, hvala Allahu. U svakoj prilici to govori. Hajdemo još jednom zajedno proučiti El-Fatihu. E'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta 'alayhim. Ghayril maghdubi 'alayhim waladdallin. Amin. Hajdemo još jednom zajedno proučiti prijevod El-Fatihe. Tražim Allahovu zaštitu od prokletog šejtana u ime Allaha, milostivog, samilosnog. Tebe, Allaha, gospodara svjetova, hvalimo, milostivog, samilosnog, vladara dana sudnjeg. Tebi se klanjamo i od tebe pomoć tražimo. Uputi nas na pravi put. Na put onih kojima si milost svoju darovao, a ne oni koji su protiv sebe srdžbu izazvali, niti oni koji su zalutali. Amin, uslišaj. Da li ste čuli za riječ Hafiz? Hafiz je onaj koji zna cijeli Kur'an na pamet. Hafiz znači čuvar. On čuva u svojoj glavi cijeli Kur'an. I mi ćemo, inšallah, postati hafizi, čuvari sure El-Fatihe, i zaslužiti nagradu kod uzvišenog Allaha Đalešanuhu. Nauči El-Fatihu i postani hafiz, čuvar najbolje dove. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yawmiddin. إياك نعبد وإياك نستعين إهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Da vas Allah milostivi nagradi i podari svaki hajr dobro. Esselamu alejkum ve rahmetullahi ve berekatuhu.